Mekteb. Esselamu aleykum. Ja sam Ajša Delibašić i polaznica sam mektepske obuke u džematu Obre. Naša malima je Jasmina Mušija, a danas će moje kolegice Esma Delibašić, Hana Alić, Sajra Hadžić, Neđla Obralija, Ajša Obralija, Nila Goralija, Ajna Murtić i Nila Trako proučiti suru, prijevod i tefsir sure Kafirun. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد lakum dinukum wal yadin. Tražim Allahovu zaštitu od prokletog šeitana u ime Allaha milostivog samilosnog. Reci, o vi nevjernici, ja se neću klanjati onima kojima se vi klanjate. A ni vi se nećete klanjati onome kome se ja klanjam. Ja se nisam klanjao onima kojima ste se vi klanjali. A vi se niste klanjali onome kome se ja klanjam. A vama vaša vjera, a meni moja. Sura Kafirun je 109. kuranska sura. Ima 6 ajeta i objavljena je u Meki. Sura naređuje odricanje od obožavanja bilo koga sem Allaha. Ibn Abbas radijallahu anhu prenosi da je grupa Kurejšija pozvao Muhammed Ali Selam i rekao: slijedi našu vjeru i mi ćemo slijediti tvoju. Obožavat ćemo tvoga Boga godinu dana, a ti obožavaj naše bogove godinu dana. Ako ustanovimo da je tvoja vjera bolja od naše vjere, prigrlit ćemo je kao svoje. A ako ne, onda ćeš ti prigrliti našu vjeru. Poslanik Ali Selam je onda rekao: neka me Allah sačuva da mu pripišem suduga. Tim je povodom Allah objavio sur Kafirun i ajat: reci, zar od mene tražite da se nekom drugom osim Allahu klanjam, o vi neznalice? Ujutro se poslanik alejhi selam zaputio u mesdžid Haram u kojem je bila skupina Kurejšija. Proučio im je suru El Kafirun sve do posljednjeg ajeta, nakon čega se one ražalostiše i izgubiše nadu, te nakon toga počeše uznemiravati njega i njegove drugove. Sadek Allah ulazi. Mi smo bile polaznice džemata Obre. Esselamu alaikum.